Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infopuls. Njena ekscelencija, izraelska ambasadorka Alona Fisher Kahn, boravila je danas u Vranju, a glavni razlog njene posete je uručenje donacije u vidu nastavnih sredstava specijalnoj školi Vule Antić. Za ambasadorku je priređen prijem kod gradonačelnika, nakon čega su uručene donacije u školi Vule Antić. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima i predstavnici KAVIM jedinstva razgovarali su danas sa ambasadorkom Izraela u Srbiji Alonom Fisher Kahn o potencijalima grada Vranja, kulturnom i istorijskom nasleđu i aspektima privrednog razvoja. Ambasadorka Fisher Kahn iznala je statističke podatke o ekonomskom razvoju države Izrael, kao i o prednostima ulaganja u obnovljive izvore energije. Također razgovarali smo i o tranzitnom i zdravstvenom turizmu i mogućnostima saradnje u narednom periodu, rekao je Milenković. Ekscelencija ambasadorka Alona Fisher Kahn zahvalila se na gostoprimstvu i istakla da je jedan od razloga posete Vranju donacija školi Vule Antić. Opremanje škole izraz je dugogodišnjeg prijateljstva dva naroda i želje da se u budućnosti saradnja nastavi na svim nivoima, dodala je Fisher Kahn. Na sastanku je dogovorena razmena znanja i iskustava u oblasti poljoprivrede, kulture i zaštite životne sredine. Takođe smo podotakli i temu što se tiče turizma i pre svega smo se dotakli tranzitnog turizma, ali isto tako i zdravstvenog turizma. Uvažena ekscelencija me upoznala sa privrednim aktivnostima Izraela, pre svega što se tiče dela otpadnih voda, prerade vode, kao i upotrebe vode za piće, ali isto dakle tako i oko obnovljivih izvora energije, ali smo se dotakli i teme što se tiče kulturne razmene. Tako da mi želim još jedan put da kažem da mi je zaista velika čast, privilegija što sam danas u ime građana grada Vranja ugostio uvaženu ekscelenciju ambasadorku Izraela. Very pleased to be here, invited by the mayor of Vranje as well as by the company KAVIM, the Israeli company. Njena ekscelencija Alona Fisher Kahn se zahvaljuje prvo gradonačelniku gospodinu Milenkoviću i KAVIM jedinstvu na pozivu, kao i na gostoprimstvu. Razlog posete Vranju jeste i donacija specijalnoj školi Vule Antić u nastavnim sredstvima. I želja ambasadorke je da se pokaže i da se pruži jedan znak zahvalnosti za veliko prijateljstvo koje vlada između izraelskog i srpskog naroda. To je samo jedan gest gde se pokušava da se vrlo dobri državni, odnosno politički odnosi na državnom nivou da se svedu na jedan lokalni nivo i da se konkretnim gestom u lokalnoj sredini uzvrati na jedan jako dobar prijem i odnos i srpskog naroda ka jevrejskom narodu. Sa druge strane, vreme je iskorišćeno da bi se razmotrile mogućnosti za saradnju u narednom periodu i tu su neke od ključnih oblasti koje su definisane: turizam, zatim programi prečišćavanja vode, poljoprivreda naravno, a pored toga razgovarano je i na temu kulturne razmene. Gospođa Fisher Kahn, njena ekscelencija je prvi put ovde u Vranju, ali će joj biti drago da ponovo dođe i da se nastave ovi započeti odnosi. Posebno zadovoljstvo da uručimo ovu skromnu donaciju školi Vule Antić i da to bude neki početak neke uspešne i nadam se vrlo dugoročne saradnje. Nama je cilj da deca budu, da dobiju što bolje uslove, a naše nastojanje će biti da u tome pomognemo i mi ćemo kao kompanija da se trudimo da poboljšamo uslove kako za škole, tako i za ostale građane time što ćemo poboljšati naš servis i usluge koje pružamo.
Dragan Spirić, nekadašnji šef trezora, većnik za budžet i financije grada Vranja i pomoćnik gradonačelnika, više nije radnik gradske uprave. Posle odlaska SPS-a sa vlasti i dolaska Srpske napredne stranke, Spirić je bio gradski budžetski revizor, a njegov uticaj na gradske javne financije sveden je na minimum. Razlozi zbog čega se odlučio za odlazak nisu poznati. Kako nezvanično saznajemo, Dragan Spirić, bivši većnik za financije, postavljen je na mesto direktora trezora u Vranju. Prosvetni savetnik i predsjednik Okružne komisije za sprovođenje završnih ispita i upis učenika u srednje školi Jovica Stevanović kaže za Info Vranjske da su mesta u tri srednje škole, gimnaziji, medicinskoj i ekonomsko-trgovinskoj školi u potpunosti popunjena. Ostalo je slobodno jedno mesto u tehničkoj, 36 mesta u poljoprivredno-veterinarskoj i 41 u hemijsko-tehnološkoj školi. Što se tiče Pčinjskog okruga, slobodnih mesta ima 403, navodi Stevanović. Stevanović kaže da je, kao i prethodnih godina, najveće interesovanje bilo za medicinsku školu dr. Izabel Emsley Hatton. Tu školu upisuju đaci sa najvećim brojem poena. Za medicinsku školu na obrazovnom profilu farmaceutski tehničar za upis je bilo potrebno minimum 95-75 poena, za profil fizioterapeutski tehničar 93,41 i za ginekološko-akušersku sestru potreban je minimum na 92,25 poena. U gimnaziji Bora Stanković za društveno-jezički smer kandidatu je bilo potreban minimum 80,95 poena, a za prirodno-matematički 80,21. Ministar prosvete Srbije Mladen Šarčević naredio je hitan vanredni nadzor sprovođenja male mature u osnovnim školama, čiji su učenici imali sumnjivo dobre rezultate na testovima i srpskog jezika, matematike i na kombinovanom testu, pišu Večernje novosti u izdanju od utorka 4. jula. Dobili smo prijave da su u nekim školama na jedan zadatak gotovo svi istovetno odgovorili, da deci nisu oduzimani mobilni telefoni pa su slikali i slali zadatke i dobijali odgovore, da su nastavnici pomagali na samom ispitu, rekao je Šarčević. Po navodima Lista, prosvetni savjetnici školskih uprava nenajavljeno su otišli u 28 osnovnih škola Raškog, Pčinjskog i Nišavskog okruga, odakle su odneli dokumentaciju o završnom ispitu. Šarčević je najavio da će tamo gde se utvrdi da su prekršena pravila biti velikih posledica po odgovorne od direktora škola do supervizora, kako iduće godine nikome ne bi palo na pamet da se bavi tim stvarima. Oni koji su krivi bit će smenjeni ili će odgovarati pred disciplinskom komisijom, rekao je Šarčević i naveo da je ministarstvo reagovalo na prijeve saveznih dežurnih lekara. Dodao je da će svaki slučaj biti detaljno analiziran kako ne bi nastradao neko ko nije kriv. Rukovodilac Centra za ispite Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja Dragana Stanojević kazala je da će do petka biti završena kontrola, posle čega će ubrzo kompletan izveštaj biti poslat u Ministarstvo prosvete. Službenici policijske uprave u Vranju angažovani su na rasvetljavanju noćašnjeg nemilog slučaja ispred hale sportova, kada je 40 minuta iza ponoći kamenovan autobus Kavim jedinstva. U autobusu koji je bulevarom Avnoja saobraćao na relaciji Beograd-Vranje, bilo je putnika koji su primetili grupu huligana sa kamenicama. Niko od putnika srećom nije povređen. Potparol policijske uprave Goran Jovčić potvrdio je za Alo da je čvrstim predmetom razbijeno jedno prozorsko staklo na Drumskoj krstarici. Izraelsko saobraćajsko preduzeće Kavim jedinstvo dostavit će vranjskoj policiji izveštaj o visini pričinjene materijalne štete. O nemilom slučaju obavešteno je osnovno javno tužilaštvo koje je napad na autobus okarakterisalo kao krivično delo uništenja ili oštećenja tuđe stvari. A 38-godišnji Vranjanac pronađen je mrtav za vikend na potezu Kazanđola u neposrednoj okolini Vranja, kako je saopštila policija, do smrti je došlo prirodnim putem. Iz policije za portal Info Vranjske nisu izneli dodatni detalje shodno praksi u sličnim situacijama, pa je tačan uzrok smrti nepoznat. Nezvanično radi se o poznatom gradskom liku. Ni nezvanični izvori iz policije nisu mogli da potvrde da li je rađena obdukcija, ali se također nezvanično kaže da na telu preminulog nema nikakvog tragova nasilja.
Vranjski Dinamo poražen je u prvom pripremnom meču u slovenačkom Pohorju od rumunskog osvajača Kupa Volunturija sa rezultatom 2-0. Rival je bio bolji, mi smo tek na početku rada sa loptom zasluženo su slavili. Pobeda nam i nije bila prioritet, a susred mi je pružio priliku da vidim u kom bi smeru trebalo nadograditi ekipu. Na premijeri smo igrali sa nedostatkom špic igrača, rekao je za sportski žurnal nakon završetka meča trener Dinama Dragan Antić. Sledeći prijateljski meč zakazan je za 8. jul kada se ekipa vranjskog prvoligaša sastaje sa mađarskim klubom Nidžeri Hazije. Vranjski prvoligaš će u Pohorju boraviti 10 do 14 dana u okviru bazičnih priprema za naredni šampionat. Još nismo precizirali ko će nam biti treći protivnik u igri su Linci i Voždovac, rekao je Antić. Takmičari skijaškog kluba Vesna Kobila iz Vranja učestvovali su na prvoj ovogodišnjoj trci u slalomu na rolerima koja je organizovana u Nišu. Učestvovalo je preko 50 takmičara iz 5 domaćih klubova. Sledi prilog naših kolega iz Niške Zone Plus. Slalom na rolerima održan je u Niškoj tvrđavi. 5 klubova i više od 50 takmičara. Na rolerima su bili svi mlađi od 6 i stariji od 40 godina, ali je najzabavnije bilo najmlađima. Jeste se spremali nešto posebno za ovo danas? Pa jesmo, imali smo treninge. I ko je najbolji? Pa ne znam, vidjet ćemo. Jesi spremna za današnju trku? Da. Hoće biti neka medalja? Da. I šta očekujete od današnjeg takmičenja? Ne budemo se. Da se zabavimo. Da se zabavimo je najbitnije. Gosti koji su došli u Niš mogli su da Nišlijama pomrse konce. Mali roleraši iz Beograda i Vranja rado su viđeni gosti, ali i dostojna konkurencija. Svi smo relativno slični. U nekim kategorijama smo mi bolji, u nekim su oni bolji. Ima puno rivaliteta, ali jako dobro sarađujemo. Tu su Besna Kobila iz Vranja, skijaški klub, i Interline iz Beograda. Imamo 3 kluba iz Niša trenutno ovde, tako da 5 klubova učestvuje. Jako lepo sarađujemo, jako je lepa atmosfera. Takmičari sportskog kluba Oxygen, koji je organizator trke uz pomoć gradske opštine Crveni krst, imaju još 2 trke do kraja sezone u Nišu i jednu međunarodnu u Vranju. Što se tiče vremena, sutra toplije, temperatura oko 30 stepeni. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls. Prijetno večer.